Trovalentne, kao zamjena petovalentnim vakcinama za bebe, stižu ubrzo, obećavaju Fondu zdravstvenog osiguranja Republike Srpske. Kako su nam potvrdili, procedura javnih nabavki je gotova, a krajem sedmice se očekuje potpisivanje ugovora sa dobavljačem. U Fondu objašnjavaju da ne snose odgovornost za nestašicu petovalentnih vakcina, jer, kako kažu, već tri puta raspisuju tender za nabavku na koji se niko ne javlja. Naime, riječ je o vakcinama koje proizvode samo dva svjetska proizvođača i problem sa njihovom nabavkom nije samo u Republici Srpskoj, već i u drugim zemljama. Dakle, Fond zdravstvenog osiguranja nije u mogućnosti da nabavi vakcine koje na tržištu niko ne nudi, i to ne samo kod nas, već i u regionu. Nažalost, Fond zdravstvenog osiguranja na to nema nikakvog uticaja. Također, interesantno je da pojedini dobavljači vakcinama snabdijevaju apoteke, a nisu se javili ni na jedan tender fonda. A gdje je nastala kočnica i ko ima interes u ovoj situaciji, niko ne odgovara. Ministar zdravlja Dragan Bogdanić je po običaju izbjegao da priča o eventualnim aferama u zdravstvu, a odgovor je umjesto njega ponudio Darko Tomaš, direktor fonda. Evo, direktor fonda je ovdje, on će vam dati informaciju. Ja vam moram reći sljedeće, postoji na tržištu Bugarske, Rumunije ili negdje drugo po apotekama vakcine. Mi možemo sad, da ne kažem, otići tamo i po apotekama njihovim pokupovati, ali ono što smatramo i što vam napominjem ponovo, ovo nije obična roba koja se može tek tako kupiti. Za vakcine mora biti ispoštovan hladni lanac i u tom kontekstu apelujem na sve naše građane i roditelje da ne ulaze u nekakve investicije, da sami nabavljaju ove vakcine. U Institutu za javno zdravstvo potvrđuju da vakcina još nema, a oni su poručuju radili svoj dio posla. Domovi zdravlja su im dostavili spisak sa neophodnom količinom petovalentnih vakcina, a oni sve proslijedili Fondu zdravstvenog osiguranja. Petovalentnih vakcina nema već mjesec i po dana u domovima zdravlja, a u privatnim apotekama cijene dosežu i do 100 maraka, čak tri puta skuplje.